Informacija da više od 800.000 Vojvođana pije zagađenu vodu je više nego zabrinjavajuća, ali ovaj frapantan podatak se ne odnosi na vode u Apatinskoj opštini. Da je pijaća voda u Vojvodini najslabije kvaliteta u Srbiji, saopštila je pre nekoliko dana Republička agencija za zaštitu životne sredine. U najvećem delu Vojvodine za piće se koriste podzemne vode loše kvaliteta, a to potvrđuje činjenica da u njima ima arsena koji je kancerogen, natrijuma koji nije toksičan, ali koji u vodu donosi previše soli koja bitno utiče na krvni pritisak ljudi, navode na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Međutim, retke su opštine kao što je Apatinska, koja je među prvima u Vojvodini sagradila fabriku vode po najsavremenijim standardima i sa uvedenim HACCP sistemom, a to je za televiziju Apatin potvrdio profesor Srđan Rončević sa Univerziteta u Novom Sadu, Prirodno-matematičkog fakulteta, Departmana za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine, a on je ujedno i vođa IPA projekta Mađarska Srbija. Rončević je naveo da zbog problema sa zagađenim sedimentom u vodotocima Evropska unija finansira kroz IPA program Mađarska Srbija, projekat MAT Cross, koji se bavi razvojem tehnika tretmana zagađenog sedimenta. Za pohvalu je što je Apatinska opština uvela među prvima HACCP sistem i to bi trebale i ostale opštine da se ugledaju na taj primer i da ulože taj napor i da garantuju građanima bezbednu vodu za piće. U Vojvodini postoji veliki problem sa kvalitetom vode za piće. Negde oko polovina stanovništva, oko 50% piju vodu kod kojih je koncentracija arsena veća od 10 mikrograma na litar, što je problem. Pored toga, ostali problemi jesu visoka koncentracija organskih materija u vodi i tu čak u nekim okruzima, na primjer Severno-Bački i Srednje-Bački je čak i do 100% neispravna voda za piće, a u drugima dolazi to i do 40, 50, 60%. Tako da je kvalitet podzemnih voda u Vojvodini takav da je obavezno neophodna tehnologija tretmana voda. Apatinski vodovod crpi vodu iz podzemnih bunara sa dubine oko 70 metara. Među prvima u Vojvodini Apatinska opština je uvela HACCP sistem u fabriku vode, koja je jedna od osnovnih delatnosti poslovanja javno-komunalnog preduzeća Naš dom. Fabrika vode je koncipirana na način da se oksidacija vrši čistim kiselnikom medicinskim, što je novina u odnosu na ostale sisteme u okruženju. Način ponašanja svih onih koji su zaposleni na vodovodu, sam objekat i oko objekta, sve to je regulisano tim HACCP sistemom i zahteva stroga pravila ponašanja u proizvodnji pijaće vode. Površina izvorišta iznosi oko 5000 kvadratnih metara na kojima se nalaze 4 bunara optimalnog crpljenja 40 litara u sekundi, a uz pomoć jedinstvenog HACCP sistema obuhvaćena je bezbednost i kontrola vode u svim fazama. Sve analize koje vrše akreditovane kuće u ovom proteklom periodu su pokazale da naša voda odgovara kvalitetu koji je propisan pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode. Vodovodno-distributivni sistem pijaće vode je pod video digitalnim nadzorom, koji je smešten u kontrolnoj sobi i odakle rukovodilac ima pregled podataka vodostanja u Apatinu, Prigrivici i Svilojevu. Sve što se događa u pogonu, on ovdje može da očita i da reaguje na pravo vreme, u pravo vreme. Za uvođenje HACCP sistema investirano je oko 1.400.000 dinara, dok je u novu fabriku vode, koja se prostire na preko 2000 kvadratnih metara, investirano više od 3 miliona evra.